U Prekršajnom sudu u Bečeju prošle godine rešeno je blizu 4000 predmeta, a najveći broj činili su prekršaji iz oblasti saobraćaja. Imajući u vidu da sudije postupaju po brojnim zakonima i podzakonskim aktima koji propisuju prekršaje, u radu su imali i predmete iz oblasti bezbednosti, carine, finansija, zdravstvene zaštite, obrazovanja itd. Prekršajni sud u Bečeju je i prošle godine, kao i prethodnih godina, ostvario veoma dobre rezultate u svom radu. Sudije su postupale u gotovo 4000 predmeta. Kada uzmemo u obzir da u prekršajnom sudu postupa četvoro sudija, onda možete zamisliti koji je to bio broj po sudiji. I ono što mogu da izrazim zadovoljstvo je da je preko 85% predmeta rešeno, dakle postignuta je ažurnost na mesečnom nivou. Naravno da od tog broja prekršaja najveći broj prekršaja čine prekršaj iz oblasti saobraćaja, što je sasvim normalno i prirodno, s tim što bih napomenula da prekršajni sudovi postupaju u onim, da kažem, uslovno težim saobraćajnim prekršajima, jer svi oni lakši saobraćajni prekršaji su prešli u nadležnost prekršajnih naloga, što daje građanima mogućnost da kaznu plate u roku od 8 dana. Zakon o sprečavanju nasilja u porodici propisuje jednu jedinu kaznenu odredbu i ona je prekršajna, kojom se propisuje kazna do 60 dana za sve one koji prekrše hitnu meru koju im je izrekla policija ili je eventualno kasnije produžena od strane osnovnog suda, kaže Bašić. Mi smo u toku prošle godine imali 33 takva predmeta i 33 predmeta smo i rešili. Također su bili zastupljeni i prekrši nasilničke vožnje. To su oni prekrši uglavnom gde su okrivljeni, odnosno vozači, imali preko 2 promila alkohola. Takvih je bilo 51, s tim što je od 51 7 bilo sa saobraćajnim nezgodama. S tim što bih napomenula da se u tim situacijama i kod nasilja u porodici i kod tih tako teških saobraćajnih prekršaja, pa i prekršaja iz oblasti bezbednosti, generalno javne bezbednosti, rade hitni postupci, odnosno postupa se po članu 308 zakona o prekršajima. Šta to znači? To znači da kada se tako nešto desi, taj učinilac se odmah privodi dežurnom sudiji prekršajnog suda, odmah se saslušava, ukoliko se nesporno utvrdi postojanje njegove odgovornosti, kazna se izriče i izvršava odmah i tek onda stiče pravo na žalbu. To je institut velike važnosti kako za državu, tako i za građane, jer se na taj način uspostavlja bezbednost budući da se učinilac sklanja sa ulica, rekla je predsjednica Prekršajnog suda. Također, ovaj pravosudni organ u toku prošle godine primio je i zahteve za pokretanje prekršajnog postupka zbog odbijanja obavezne vakcinacije dece. Zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti kao jedan od prekršaja propisuje i odbijanje obavezne imunizacije lica određenog uzrasta. To su naravno u pitanju deca, takvih zahteva je bilo. Po tim zahtevima se postupa, njih podnose nadležni sanitarni inspektori. Ukoliko se utvrdi odgovornost roditelja za ovaj prekršaj, kazne koje su propisane su od 50.000 do 150.000 dinara. Ali moram reći da ih nije bilo u velikom broju, da je po ovome što mi vidimo u predmetima, situacija u opštini Bečej ipak na nekom zadovoljavajućem nivou. Ekonomsko-trgovinska škola Bečej bila je domaćin sastanka Upravnog odbora Zajednice ekonomskih, pravno-birotehničkih, trgovinskih i ugostiteljsko-turističkih škola Srbije. Teme sastanka bile su razne, između ostalog bilo je reči o republičkim takmičenjima, koja treba da se održe od marta do maja. Pripremili smo se za takmičenje kako treba, svim domaćinima su date instrukcije, utvrđeni su koordinatori takmičenja i sve neke aktualne teme koje su trenutne ćemo još dalje razrađivati. Učestvovali su svi članovi Upravnog odbora zajednice i imali smo gosta Selaković Marka koji je sa univerziteta iz Dubaja i koji će ponuditi svim našim učenicima naših škola stipendije za studiranje u Dubaju. Zajednica broji oko 150 škola članica, a Bečej je posjetilo 15 predstavnika članova upravnog i nadzornog odbora. Ovo je ujedno bila prilika da se upoznaju sa ekonomsko-trgovinskom školom Bečej, rezultatima koje je ostvarila kako na polju obrazovanja i postignuća učenika, tako u pogledu investicija u infrastrukturi i učilima.
Nismo mi džabe dobili nacionalnu nagradu za kvalitet u oblasti ljudske resursi, tako da mislim da okosnicu i stubove ove škole čine prvenstveno naši nastavnici. Zgrada i položaj zgrade je nešto što je posebna pogodnost. Svi sazivi skupština opštine cenili su kvalitet ekonomske škole, znači kad kažem svi sazivi, sve vlasti, cenili su kvalitet ekonomske škole i u skladu sa svojim mogućnostima ulagali u nju, a isto tako ne bi se sve to desilo da mi jako puno nismo konkurisali na razne projekte, jako puno novca je ušlo iz donacija, odnosno iz projekata i konkursa. I ono što je za nas najznačajnije je da smo roditeljski doprinos, koji iako skroman, na pravi način uvek ulagali i plasirali. Zahvaljujući podršci opštine Bečej, koja je izdvojila više od 6 miliona dinara, sanirane su i adaptirane 4 učionice na spratu škole. U tim kabinetima odvija se nastava koja je vezana za radio obuku u virtuelnim preduzećima.